U Ljubinju je u okviru preduzeća Farmavit otvoren novi pogon za preradu bijelog luka, jedini na prostoru Srpske i Bosne i Hercegovine. Pored vlastite sirovine, planirano je da po principu kooperacije u proizvodnji tog povrća učestvuju i poljoprivredni proizvođači na vlastitim imanjima. Neće biti problem otkupiti i preraditi sve tržišne viškove bijelog luka ne samo sa područja Ljubinja, nego i iz drugih hercegovačkih opština, tvrde iz Farmavita. Prednost toga povrća sa hercegovačkog područja jeste što prema vrednosnoj nomenklaturi ulazi među 5 najkvalitetnijih u svijetu. Bijeli luk je kultura koja najviše donosi profita sa malo više truda. Ovaj narod ovdje to može da organizuje i da bijeli luk sa svojim proizvodima i sirovinom postane izvozni proizvod kako za šire tržište, tako za evropsko tržište. Za početak domaćem i evropskom tržištu biće ponuđena paleta od 10 proizvoda. Novi pogon donijeće i nova zapošljavanja. U objekat za preradu bijelog luka i mašine uloženo je 1 000 000 maraka. Cijena tehnologije je mnogo veća. Godišnje će moći da prerađuje oko 1000 tona bijelog luka. U subvencionisanju jedinstvene proizvodnje učestvovalo je Ministarstvo poljoprivrede Srpske. Da je ovakvih ili sličnih pogona više, tvrde Ljubinci, raseljavanje bi bilo zaustavljeno. Trebalo bi nešto popraviti vezano za ekonomiju, za otvaranje novih radnih mjesta, da bi mladi ljudi ostali ovdje. Sve što je zaposleno to je u društvenom sektoru, znači nema radnih mjesta u privredi. A da bi bilo radnih mjesta više, tvrde u opštini, potrebna je dobra infrastruktura. Pokrenuti su projekti navodnjavanja, izgradnje stabilnog sistema elektrosnabdjevanja i rekonstrukcija puteva. Već je završen tender za izradu izvođača radova za navodnjavanje Gornjeg polja, gdje se navodnjava 280 hektara površine. Vlada treba svaki dan da raspiše tender za izgradnju solarne elektrane, koja treba da se radi u snazi 80 megavata. Projekti će biti finansirani opštinskim sredstvima iz kredita i uz pomoć vlade. Mi kao ministarstvo ćemo raditi na tome da od naredne godine postoji jedna posebna subvencija za izrazito nerazvijene opštine koje će sufinansirati njihovo učešće u projektima. Dakle, to sad ostaje da razradimo tehnički kako to da uradimo, ali naša ideja da jeste pomoći svim izrazito nerazvijenim opštinama. Opština Ljubinja i Hram rođenja Presvete Bogorodice proslavili su danas krsnu slavu. Svetu arhijerejsku liturgiju u prisustvu i predstavnika lokalnih vlasti hercegovačkih opština i republičkih institucija služi episkop Zahumsko-hercegovački primorski Grigorije.